Svim pravoslavnim vernicima koji slave Sveta Petku u Paraskevu čestitam praznik sa željom da ovaj dan proslave u dobrom zdravlju, miru i toleranciji, okruženi ljudima koje poštuju i vole, posebno negujući tradicionalne vrednosti, Današnji dan je i slava Srpske napredne stranke. Uveren sam da su međusobno uvažavanje i razumevanje, ljubav i solidarnost kojima nas uči naša vera, najveća snaga i motivacija da prevaziđemo sve prepreke i nedaće za bolje sutra svih građana. Svim članovima i simpatizerima najveće stranke u Srbiji čestitam slavu i želim puno uspeha u budućem radu, kaže se u čestitki predsjednika gradskog odbora Srpske napredne stranke Vranje i narodnog poslanika Slaviše Bulatovića.